profesor dr. Husein Sušić o doktoru Hašimu Muharonoviću, ljekaru, slikaru i muzičaru. Teško je govoriti o ljudima koji su još za života ušli u istoriju. Oni su istorija za ase. Kad kažem ovo nekoliko šturih riječi, mislim na jednog umjetnika i intelektualnog bogatuna, na jedno ljudsko brdo iznad grada Srebreničkog, na doktora Hašima Muharonovića. On je izuzetan dar prirode, jedna velika hedija koju nam je Allah Đelešanhu podario, da bi nam na ovom dunjalučkom džehennemu poklonio malo džennetske atmosfere i dočarao mile, zvučne i čedne sene, da bi nam bol olakšao. Zašto je on intelektualni bogatun? Odgovor je jednostavan. Današnji bajagi mislioci i intelektualci uopšte izgubili su duhovne enciklopedijske osobine kakve su nekad imali mudraci i muderizi. A evo izuzetka, evo Hašima. U njemu skladno žive ljekar, slikar i muzičar. Tri područja kakva su nekad mogli pokrivati samo odabrali, a danas da habetem.